Antony Blinken je u Kijevu danas razgovarao sa rukovodstvom Ukrajine, između ostalog i sa predsjednikom Vladimirom Zelenskim. Tokom prepodneva odao je poštu Ukrajincima poginulim u vreme ruske agresije. Sa američkim državnim sekretarom stiže i njegova zamenica. Sa američkim državnim sekretarom stigla i njegova zamenica Victoria Nuland, koju u Ukrajini dobro pamte, jer je ona za vreme velikih demonstracija koje su prerasle u puč protiv predsjednika Viktora Janukovića, delila na Majdanu sendviče demonstrantima. Viktoriju Nuland u Moskvi smatraju velikim rusofobom i od nje ne očekuju da će doprineti normalizaciji odnosa.